Množe se znaci da se ukrajinska armija pokrenula na širem frontu i da njen već sledeći korak može biti prelazak u napad, piše portal Fakti. Prema podacima poznatog moskovskog vojnog novinara Aleksandra Koca, Ukrajinci su već primakli frontovima svoje rezerve, municiju i gorivo. On dodaje da su pojačali napade manjim grupama da bi napipali slabe tačke u ruskoj odbrani. Koc rezimira, očito je da mogu napasti u bilo kom trenutku na nekoliko pravaca odjednom. Verovatno računaju da će ponoviti prošlogodišnji uspeh u Harkovskoj oblasti i tada su našu odbranu testirali napadima malih mobilnih grupa. Slaba mesta su napadali svojim glavnim snagama, a utvrđene tačke nastojali da zaobiđu. Na jugu Novorusije snage kijevskog režima mogu krenuti u napad sa strane Zaporožja, Orehova, Guljaj polja i Ugljedara. Prva meta napada može biti grad Volnovaha radi presecanja strateški važnog autoputa Donjeck-Mariupolj. Drugi na udaru može biti Melitopolj u kojem je sada sedište administracije Hersonske oblasti. Po saznanjima vojnog analitičara Jurija Podoljaka, Ukrajinci mogu krenuti na Lugansku republiku sa položaja koja sada drže istočno od Severska. Da bi osujetili ukrajinsku ofanzivu ili bar znatno smanjili njen potencijal, Rusi avijacijom i raketama iz Kaspijskog i Crnog mora tuku sve osim zapada Ukrajine, što može biti u funkciji napadačkih planova Kijeva. Snažne eksplozije su odjekivale u Slavjansku i Kramatorsku, gde su glavne mete bile Zeus keramika i fabrika mašina, jer su obe firme pretvorene u skrivene baze ukrajinske armije. Od raketnih udara se sve treslo i u Kijevu i u Dnjepropetrovskoj oblasti. Komanda ruske specijalne operacije još ne isključuje ni mogućnost da Ukrajinci pokušaju kontra udara na Bahmut, iako drže samo njegovu zapadnu periferiju. Zato je naredila rušenje mosta kojim su oružane snage Ukrajine pokušavale da prevezu municiju i prebace rezerve u Bahmut. Moskovski vojni ekspert Aleksej Leonkov je procenio: rušenje tog mosta je ozbiljan udarac za oružane snage Ukrajine. Časov Jar igra važnu ulogu u vatrenoj podršci ukrajinskih trupa koje se sada nalaze u zapadnom delu Bahmuta. Naprosto ostaće bez dotura municije. Uostalom, da bi izvukao svoje trupe iz Bahmuta, Kijev mora da izvede uspešnu operaciju deblokade, da pokrene snažnu ofanzivu sa strane Konstantinovke ili Časovog Jara kako bi probio koridor za povlačenje onih koji su još živi u Bahmutu. Sada će i to biti mnogo teže. Ulozi su sada dodatno podignuti. Ako njegova ofanziva bude uspešna, rejting Zelenskog će naglo skočiti, a zapadne zemlje će konačno prestati da se plaše i daće mu oružje koje traži, sve do borbenih aviona i operativno-taktičkih raketa dugog dometa. Ako kijevski režim ne uspe, entuzijazam njegovih zapadnih saveznika će nestati. To će biti ravno porazu Ukrajine. Pogotovo što Rusima na frontove u velikom broju stižu najmoderniji tenkovi T-90 Proriv.